Međunarodni filmski festival u Beogradu Fest od ove godine u novom ruhu. Kao takmičarski festival pod sloganom Tu smo u sazvežđu pobednika od 27. februara do 8. marta biće prikazano 90 premijernih i 34 reprizna filma. Svi su bili tu. Veličanstveni. U Festovom sazvežđu zvezda Beogradski pobednik. To je ime nagrade koja će se dodeljivati u dva zvanična takmičarska programa. Međunarodnom, koga čini 13 svetskih kinematografija, i nacionalnom, sa selekcijom iz nove srpske produkcije. Namera je da se fest približi elitnoj porodici evropskih festivala. Očekujemo veliko interesovanje publike, i to ne samo u Srbiji, već po informacijama koje imamo i u čitavoj regiji, pa i dalje od toga. Od 15 filmova u glavnom programu očekujemo dolazak ekipa 11 filmova, s tim da će ta brojka možda i da se penje. O najboljima će odlučivati petočlani žiri i u međunarodnom glavnom programu i u kategoriji srpski film. Fest ne odustaje od tradicionalnog koncepta Milutina Čolića Festival festivala. Prikazat će potencijalne dobitnike Oscara, pobednike svetskih festivala i nove filmove miljenika festove publike. Može se reći da je do sada taj revijalna koncepcija ovaj festa dominirala. I mi smo išli u pravcu suprotnom od revijalne ideje, dakle ka pravoj koncepciji festivala. I imamo jedan program koji je takođe takmičarski, koji je zapravo posveta onome što je radio Dušan Makavejev s početka, na samom početku festa, to je program konfrontacije. Naš program se zove Granice. Festovom sazvežđu zvezda ove godine i srpska glumica Milena Dravić i proslavljeni ruski reditelj Aleksandar Sokurov, dobitnici nagrade Beogradski pobednik za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti. U Beograd stiže i Oskarovac Richard Dreyfus, jedna od mnogih zvezda 43. festa.